I poštovani gledajte YouTube kanala Zenge TV, dobrodošli ponovo u Vogošansko ljeto. Evo sad ćemo igrati meč među Bata iz Borisova. I predstavnika. Engleske, QPR. O, brani golman, Bjelorusi. I offside. Čekaj, offside, nema. Gorubov brani. Zdravo, budalo. Park Il-sung vodi QPR 1-0. Eto ga. Jedan nula.
Park Ki Sung, Park Ki Sung, majstorski je prošao. 60 minuta vodi. Remi. Neću mi svojim ovidem autom. A čo me ta krajina? Šta kaže, neću. Šta kaže, neću mi svojim ovidem idem autom. A koji kralj, mati milo? Koji legenda je, čombe? Legenda si. Ovo ti najbolja prava. Neću bi smilo moću. Neću bi smilo moću. Odjedem aut. Neću bi smilo. Neću bi smilo idem autom. A budali je mati mila. Da se mi vratimo utakmici nakon ovog smiješnog dodatka. QPR se bliži prolaz na Vogošćanskom ljetu. U četvrt finale takmičenja. Engles će imati svog predstavnika. Dalje, još 2 minute do kraja. Dvije minute, najdokon izdraćeš dvije minute. I 2-0, kraj. Gotovo je. Sad je sve 100%. QPR je i direkt sad prošao u polufinale, u četvrtfinale. A sutra se igra duel hrvatski drugoligaša Cibalije i Imotskog, to će bi zanimljivo. I zadnji par igraju budućnosti iz Podgorice i Špiljfa Hengon Kreuterfurt iz Njemačke. I čao, to je to. Bate Borisov ispo sa 2-0 poraz. To je bilo sve za utakmicu, vidimo se sutra, čao.